Iako se prošle godine ti protesti u većem obimu nisu desili u Republici Srpskoj, današnji učesnici skupa u Banja Luci smatraju da su ipak nešto promijenili u cijeloj BiH. Smatramo i da bez obzira što se prošle godine nisu desili u značajnijem obimu u Republici Srpskoj, postoji nezadovoljstvo građana i građanki, socijalno nezadovoljstvo građana i građanki i Republike Srpske. Jedini razlog zbog kojeg smatramo da se oni nisu desili jeste politička manipulacija tim protestima i represija entitetskih vlasti. Moje lično mišljenje jeste da se građani u ovom entitetu više bave nacionalnim jedinstvom i nekakvim fiktivnim zaštitama, umjesto da se bave zapravo nasljeđem naših borbi za jednaka prava koje smo izvojavali tokom socijalizma. Naglašavaju da nemaju nikakve rušilačke namjere niti žele nasilje, ali smatraju da je situacija takva da ukoliko se nešto radikalno ne promijeni, može se očekivati izražavanje nezadovoljstva građana. Tako da možda što prije na miran način počnemo izražavati svoje nezadovoljstvo, samim tim preveniramo i neke nasilne i agresivne proteste i demonstracije. Osvrnuli su se danas i na nedavno usvojeni zakon o javnom redu i miru u Srpskoj, ističući da se takvim zakonom ne može suzbiti nezadovoljstvo. I čak čini nam se da ukoliko se to suzbija da može biti samo gore i gore, odnosno da načini mogu biti samo radikalniji i radikalniji. Ovu uličnu akciju u Banja Luci organizovali su neformalne grupe za socijalnu pravdu, Prijedor i Centar za studije rada iz Banja Luke, a povod je bila podrška prošlogodišnjim protestima koji su počeli 7. februara.